Në ndrejtimin e kryetarit të komunës së Ulqinit Loron Rekiq, ditën e enjte është mbajtur mbledhja dytë e trupit koordinues për përcjelljen e sezonit turistik. Kryetarin Rekiq tha se komuna Ulqinit do të përpiqet të bëjë të pamundurën që ky sezon turistik të jetë i suksesshëm, edhe pse, siç tha ai, situata nuk është e pëlqyeshme. Ai numëroi një sër problemesh të cilët përsëriten nga viti në vit. Mi smo istakli prošli put probleme koje imamo, problem parkiranja, buka i tako dalje, prosjačenja i mnogo toga smo dotakli, međutim, što smo radili povodom toga do sad ne vidim baš neki pomak, tako da ja sam danas odlučio da svi vi dobijete zadatke i naravno sa tim zadacima da se obhodite i naravno da realizujemo to za 2-3 nedelje ćemo održati još jedno koordinacijono tijelo. Imam dvije stvari koje su aktuelne, a to je početak turističke sezone i naravno od strane plažista sam dobio jedan zadatak gdje sam upoznao predsjednika ministra Morta u vezi plaža i u vezi tih urbanističko-tehničkih uslova i projekta, odnosno kako što prije možemo regulisati sve to. Da ne bi nam inspekcija došla glave kao što su usaznaju sam da neki lokali su radili, međutim nisu dobili odobrenje. Znamo da treba da poštujemo zakon o uređenju prostora i sve to, međutim kasnilo je i morsko dobro, kasne i plažisti, tako da moramo nešto napraviti za ovu sezonu da bi nam sezona bila dobra i da bi ti privrednici koji privređuju na tim lokalitetima da budu čisti i da budu pokriveni papirima. A njoftoj po ashtu se do të angazhohet në maksimum që plazhet të pajisen me lejen e punës, duke ndikuar me autoritetin e vetë edhe tek Ministria për Planifikimin Hapsinor. Rekiq premtoi se shumë shpejt do të hapet tenderi për asfaltimin e rrugëve që çojnë në plazhe, si dhe një zgjedhje për hedhjen e mbeturinave inerte. Në takim u foli edhe për nevojën e koordinimit të shërbimeve inspektuese, sidomos për lajmërimin e musafirëve, si dhe largimin e dilerëve të dhomave dhe taksistëve ilegal. Sutra morsko dobro organizuje, čini mi se u cilju, jer sa plažistima, ja nisam dobio pozivnicu kao predsjednik opštine Ulcin i sve što se dešava u opštini Ulcin, predsjednik opštine treba da zna. Mi ćemo doneti najvjerovatniji u ponedjeljak odluku o tome, pa bilo to po zakonu, ne bilo po zakonu, predsjednik opštine i naravno svi učesnici u ovome, počeo od sekretara za ekonomiju, za privredu, koji će da date ta rešenja, znači moramo uraditi što prije da bi ljudi bez strepnje i bez bojaznosti da će doći inspekcija, jer znam po nekim informacijama da su neke objekti zatvoreni, međutim nije dobra slika za Ulcin kad se zatvaraju objekti i naravno nije dobro za Ulcin kad počinje sezona da budemo poluzatvoreni. I pari i Ulqinit tha të pranishmeve se komuna Ulqinit është deblokuar për 2 muaj të ashme. Blokat kjo e cila do i kishte paralizuar komunën e Ulqinit para sezonit turistik. Ai po ashtu tha se edhe të punësuarve në komun janë paguar pagat mujore, por që duhet të gjindet një zgjidhje për të tekaluar të krizë financiare që peshon një buxhet vjetor të komunës e Ulqinit mbi 6 milion euro.
Përfajsuesi i të mirave detare, Veselin Vojinovic, po ashtu potencoj problemin e pajisjes me leje të punës e pronarve të plazhistëve për objektet e përkoshme, ku paralajmëroi një takim të zgjeruar me subjektet relevante. Ono što mora istaći nije kasnilo morsko dobro. Morsko dobro je sa stanovišta svoje obaveze završilo atlas kupališta u februaru mjesecu, s obzirom da je, znači, je to bio sastavni dio plana i programa privremenih objekata koji donosi ministarstvo. Plan i program je maltene prije 10 dana pretrpio izmjene i tek je, da kažem, operativan za dio terasa, dio ugostinskih objekata koji su samostalni, koji ne pripadaju kupalištu. Znači, morsko dobro je planiralo kupališta sa objektima, izuzev starih objekata koji su postavljeni u prethodnom periodu, koje je ministarstvo inkorporiralo u svoj plan i program. I mi smo, postupajući po tom atlasu, završili, znači, kompletno sve tendere za kupališta u opštini Ulcinj. Čak smo u petak prošli, zadnji, napravili i javno otvaranje za kupališta, odnosno za sportsko-rekreativne zahvate u zahvatu Z, znači 12 zona. Očekujem da ćemo sutra imati gotove ugovore, znači, s obzirom da je u petak bilo otvaranje, radili smo varedno, znači, i preko vikenda i za vrijeme praznika, tako da smo uspjeli da odradimo i zapisnik o otvaranju i zapisnik o vrednovanju. Odluke bi trebale da budu danas, tako da ćemo ih sutra pokušati donijeti, eventualno uručiti korisnicima, tako da i tu budemo, da kažem, maksimalno operativni. Znači, sastanak je u 11 sati u hotelu Mediteraneo u Ulcinju i ja vas pozivam, zaista, predsjedniče, da, evo, pokušamo doći do rešenja koji se tiče i zakonite i bilo koje druge varijante da korisnici svih, da kažem, sadržaja u zoni morskog dobra dobiju odobrenje za rad i zakonito obavljaju svoju djelatnost. Hajdar Murati, pronari plazhit MCM, vurin duke një problematikë me të cilën ballafaqohen shumë pronar të plazheve këtë vit. Ai tha se akoma nuk janë paritur me leje të punës. Më problematike për to është marrja e lejes për kampe, siç u shprehaj, është vonuar me hapjen e tenderëve. Mi imamo još jedan problem, drugi, imamo problem, znači, kampova, jer tenderi su raspisani za kamp. 31. maja imamo, znači, javnu licitaciju i ugovor trebamo da potpišemo nakon 10, u roku od 10 dana. Šta ćemo mi da radimo u tom dijelu? Kako možemo mi da pribavimo saglasnost? A moramo, znači, u te uslovi i te stvari sve kompletno da pribavimo. Samo pitam, znači, sve ovde, pošto su inspekcije ovde, morsko dobro i ostale institucije, faktički opština, kako možemo mi da privredujemo, kako mi možemo da pribavimo tu saglasnost za rad. Nama je drago što smo naišli na podršku opštine i predsjednika opštine, što će da izlazi nama u susret. Ja se nadam da će i relevantne institucije to uvideti, da nama mora, znači, se pomoći i dati neko privremeno rešenje da mi privredujemo po zakonu. Po ugovoru sa morskim dobrom imamo tamo da moramo da otvorimo plaže 1. maja. Maj je pošao. Neke, malo, ajde da kažem, savjesnije plaže su već otvarane, ali ne privređujemo, pošto nemamo saglasnost. U junu počinje, startuje sezona. Nama treba saglasnost. Rešenje. Kako ćemo mi da privređujemo? A inspekcije će doći i navrnuti kod nas, što kaže i gospođa, znači, oni samo gledaju da li smo mi zakonski u redu, da li imamo rešenja, imamo sve, a mi to nemamo. Inspektorët e administratës tatimore vun drynin në disa objekte në komune në Ulqinit, të cilët nuk posedonin dokumentacionin përkatës, e jo drejtoria inspektimit u shpreh në mbledhjen e trupit koordinues për përcjedhjen e sezonit turistik, koordinatorja për çështje inspektuese Nada Gjurgjic.
Vlerësoj se edhe në zgjidhjen e problemit të objekteve të përkohshme në plazhe, që është një problem aktual, të tentoni ta zgjidhni sa më parë, se këtë problem nuk mund ta zgjidhë drejtoria e inspektimit. Kjo është në duar të komunës. Sipas ligjit të ri për ndryshimet dhe plotësimet e ligjit për turizëm, të gjitha ato objekte të përkohshme duhet të posedojnë lejen për punë dhe atë nga organi përkatës i komunës së Ulqinit. Nije bilo pečećenja objekata na teritoriji Ulcinj. Koliko sam obavještena, radi se o inspektorima Poreske uprave i direktor Poreske uprave je Miomir Mugoš. Znači, za sve aktivnosti ove uprave, vezano za angažovanje inspekcija uprave za inspekcijske poslove, naravno, uvijek se možete obratiti upravi, uvijek možete tražiti i predlagati rešenja i nadamo se da ćemo u tim zajedničkim aktivnostima zajedno sa vama doprinijeti da privrednici na području opštine Ulcinj naravno legalno obavljaju svoje djelatnosti i da nemaju kasnije problema tokom pojačanog inspekcijskog nadzora. Ndërkaq nga dita hën, policia do të përforcoj aktivitetet ndaj lypsarve, do të angazhojmë edhe qendrën për punë sociale, sepse kohën e fundit e jemi duke vërejtur fëtyra të reja të lypsarve në rruga, tha Nikola Tomovic, zyrtari policis. A njëherët edhe pyeti se çfarë do të punohet në aspektin e kamerave mbikëqyrëse në rrugat më të frekuentuara, që do të ishte të jetë nevojshme për shkak të sigurisë. I njëjti shprehu shqetësimin për lejet me të cilat pajisen lokalet e natës, duke potencuar se çdo vit është i njëjti problem, mos respektimi i orarit të punës dhe mos zbatimi i nivelit të muzikës. Mi ćemo već od ponedeljka, mada smo radili do sad, pojačati aktivnosti prema akciji Prosjek. Uključit ćemo Centar socijalni rad i nadam se ćemo to brzo završiti, jer vidimo da su se pojavila lica, neka lica sa raje populacije, to je raje zajednice koji nisu sa teritorije opštine Ulcinj. Tako da ćemo mi to odraditi sami, što nas tiče već od ponedeljka, smatrajte da ćemo završiti na narednih 15 dana. Htio bih da vas postavim pitanje da li će što biti u vezi zbog ovih najprometnijih saobraćajnica, raskrsnice, kružnih tokova, kao i prilaznim i izlaznim putem, da će što biti u vezi videonadzora, pričali se s načelnikom, da li ćemo uspjeti što da završimo, jer to nam je sve u našoj, zbog nas i zbog građana, jer sami znate da sve ovo što radimo moramo raditi svima, te inspekcijama, svim inspekcijama, kako republičkim, te poreskim, opštinskim, mi moramo pružati asistenciju i pomoć i ovo javno kažem da ćemo i komunalno, naravno, mi dalje zajedno radimo, evo već duži period, 24 sata smo na raspolaganju. Drejtori i organizatës turistike të Ulqinit Fatmir Gjeka tha se këtë vit do të jenë më rigoros në mbledhjen e taksës turistike. Ono što je problem i što nastavlja da bude problem je prijavljivanje gostiju, naplata brojne takse. Ja samo mogu da kažem sledeće, da taj podatak je dobro za našu turističku lokalnu i za državu. Mislim da su tu jedna i drugi, da znaju taj podatak da mi stojimo najgore što se tiče prijavljivanja gostiju, bez obzira što imamo mi više. Ndërsa sa i përket problemit të parkingut, si duket, këtë vit do të kemi një komunikacion më të rregulluar. Me një qershor do të fillojnë nga puna shërbim parkingu, kështu u shpreh Aleksandar Jacović, ushtrues detyre i drejtorit të këtij shërbimi. Problemet mbeten të shumta, ndërsa si përfundim nga kjo mbledhje, u veçua problemi i gjetjes së një ambienti ku do të dedikohet deponisë inerte, ku u obliguan sekretariatet përkatëse të angazhohen për zgjidhjen e këtij problemi.